Moja prva reakcija na ovu seriju akvarela Mirne Kutleše je zapravo bila da sam odmah privučena ovom prostoru gdje se nalaze ti akvareli zbog nekakve topline koju ti akvareli daju ovom prostoru. Znači odmah se osjećam ugodno i mogla bih provesti jako puno vremena promatrajući ove akvarele, razmišljajući o njima, promišljajući zapravo šta oni meni donose, koju novu perspektivu na nekakva pitanja o prirodi. Ono što me isto tako privuklo je zapravo da su to portreti, znači 20-ak različitih portreta jedne te iste biljke. Znači mi smo naučeni u galerijama gledati portrete ljudi i to nam je nekako normalno, ali zapravo nismo naučeni gledati varijaciju u nekakvim udžbenicima o biologiji, o biljkama, o životinjama. Uglavnom su uvijek prikazane jedan ili dva prikaza jedne vrste organizma. A upravo je ovdje to što me provuklo, što je zapravo 20 puta u nekakvim 20 različitih interpretacija umjetnice prikazana 20 različitih individua jednog te istog organizma, koji zapravo svaki od njih govori nešto drugo. Znači, i možete stvarno vrlo različite stvari iščitati iz svih tih različitih portreta. Ono što i autorica sama spominje na jednom od tih akvarela je, znači, morfologija. To je ono čim se zapravo ja bavim. To je nekakva moja perspektiva gdje čim imate nekakvu varijaciju pokušavate analizirati tu morfologiju, usporediti, komparirati, svest morfologiju svih individua ovdje prikazanih na jedan zajednički nazivnik, nekako pojednostaviti. Ali upravo smo i mi isto svjesni, znači morfolozi, da nikad ne smijemo zaboraviti tu varijaciju koja je prisutna u prirodi. Znači, iako znamo da su u našim udžbenicima i ono što prikazujemo posjetiteljima izložbe u prirodoslovnim muzejima zapravo jedan idealizirani tip ili samo jedna individua, upravo je bogatstvo prirode i ono što mi kao znanstvenici koji proučavamo prirodu nikad ne smijemo zaboraviti je upravo ta varijacija koja je zapravo temelj produženja našeg života na zemlji. Znači da nema te varijacije u prirodi, nema ni šanse za preživljavanje. I to je ono što je meni vrlo zanimljivo na ovim prikazima i jako mi je drago zapravo da je autorica prikazala 20 individua mandragore, jedne biljke koja ima zapravo vrlo zanimljive kulturne konotacije. Znači, od biblijskih vremena to je biljka uz koju se veže neka vrlo snažna svojstva, znači ili se spominje kao nešto ljekovito, nešto što zapravo čak i liječi žene od neplodnosti ili nešto što rasplansava nekakve strasti, do nečega što onda u srednjem vijeku možda i ranije ima nekakve vrlo mistične konotacije, znači nešto što ima drugu perspektivu, ne onu koja je uobičajena i nešto čega se moramo moguće paziti. Međutim, meni kao nekakvoj znanstvenici koja gleda to znači koja promatra ove umjetničke radove iz nekakve svoje perspektive i nekakvog svojeg ustaljenog obrasca promatranja svijeta, zanimljivo mi je vidjeti interpretacije umjetnice prirode i nekakvih pojava u prirodi koje ne samo da ima nekako svoje osnovno materijalno značenje, a to je kako ta biljka izgleda, nego da ima i nekakvo drugo značenje, nekakvo značenje koje smo upravo mi pridodali toj biljci, a onda ja isto imam nekakvu svoju interpretaciju koju naravno gledam kroz nekakvu prizmu znanstvenih postulata. Ajmo pogledati morfologiju, ajmo mjeriti, ajmo komparirati i ajmo svesti to sve na nekakav zajednički nazivnik da možemo opisati da taj opis zapravo se može primijeniti na sve individue koje su unutar te jedne vrste organizma na svijetu. Pripremajući se zapravo za ovaj nekakav svoj pogled o ovim umjetničkim radovima Mirne Kutleše, prvi poriv mi je zapravo bio nekako istraživanje, naravno, moja nekakva perspektiva, saznat što više nekakvih detalja o mandragori, saznat o tome zapravo što je Mirna Kutleša nama htjela reći ovim umjetničkim radom, možda čak i razgovarati s njom. Međutim, tijekom tih dana pripreme sam zapravo i shvatila da možda nije potrebno razgovarati, da je upravo ono što je ovdje, što je prikazano,
to što ja trebam pridodati svoj sloj interpretacije. Znači, nadahnut se s time što vidim i zapravo protumačiti te umjetničke radove, te fantastične mandragore, te likove koji tu poprimaju zapravo u većini slučajeva, čini mi se, nekakvu žensku formu. Zapravo, znači, protumačiti sve to što primjećujem da je umjetnica napravila, protumačiti kroz nekakvu svoju perspektivu. Ali ono što se nije promijenilo od prvog trenutka kad sam došla u ovaj kutak izložbe je to što, bez obzira što to značilo umjetnici ili meni, kako nas je to nadahnulo, osjećam taj nekakav osjećaj ugode kad sam u ovom prostoru i možda je to zbog mandragore, zbog tih prikaza biljaka ili zbog drvenih okvira, ali zbog nečega imam baš dobar osjećaj kad se nalazim u ovom prostoru. Ono što je meni zapravo ova izložba donijela i čime me zapravo na neki način obogatila je taj nekakav podsjetnik da osim svojih nekakvih ustaljenih perspektiva postoje brojne druge perspektive, ne samo ljudi oko tebe, nego i one perspektive zapravo koje ti imaš, samo ih negdje trebaš probuditi i promisliti o njima nekad.